Uvaženi gledalci, ponovo smo uživo u studiju jutarnjeg programa i u narednim minutima ćemo razgovarati o radu i aktivnostima komunalne policije. Naš gost je Veselin Čurović, VD načelnik. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i pozdravljam vas i vaše gledalce. Pa evo, na samom početku da vas pitamo i da počnemo zapravo od vaših nadležnosti. Šta se one podrazumijevaju? Pa vidite, poslovi i nadležnosti komunalne policije određeni su zakonom o komunalnoj policiji. Kao i svaka druga služba i komunalna policija, tim zakonom ima svoja zakonska ovlašćenja sa kojim obavlja svoje nadležnosti i poslove. Poslovi komunalne policije su prevashodno održavanje komunalnog reda i komunalnog nadzora u gradu, odnosno opštini. Da bi obavljali te svoje osnovne djelatnosti, poslove, komunalna policija, znači, to obavlja na osnovu svojih ovlašćenja. Mi smo tokom, ja sam tu inače nekih oko mjesec dana i u tom nekom svom radu, ranije sam inače radio u policiji, tako da taj dio je dosta poznat. Komunalna policija svoje nadležnosti sprovodi na osnovu, znači, svojih ovlašćenja koje su prevashodno određene zakonom o komunalnoj policiji. To su prevashodno, mi smo uvijek nekako na prevenciji davali značaj prevenciji, a svaka služba koja ima u naslovu, u nazivu svome policija, odmah ljudi misle da je to represija, represivni taj, i da ima represivni karakter. Mi smo u ovih mjesec dana prevashodno se bazirali na prevenciji i naravno nakon toga će ići taj represivni dio, odnosno naša ovlašćenja koja podrazumijevaju održavanje komunalnog reda i nadzora u gradu. Eto, to je nešto osnovno što naša djelatnost, tako da. A šta biste vi rekli, koliko se generalno poštuju zakoni i propisi? Pa vidite, inače naši građani i sugrađani u našem gradu i u Crnoj Gori, oni nisu baš navikli da neke propise poštuju onako kako bi trebalo da se poštuju u drugim zemljama i drugim gradovima, ali taj dio nekako treba edukacija i službenika i građana, i da taj dio jednostavno trebaju da shvate da svaki zakonski propis se mora poštovati, jer inače ako ne poštujemo neki propis, zakon ili bilo šta drugo, opštinsku odluku, znači mi drugome građaninu nanosimo neki ili neki nemir ili ne može normalno dobavlja svoje normalan život dobavlja u gradu, tako da svaki građanin mora da shvati da su propisi doneseni prevashodno iz razloga da bi se moglo normalno obavljati život i rad u gradu. Tako da naši građani nisu baš ne prihvataju taj dio kada je u pitanju ta prevencija na najbolji način, ali naravno nakon nekih preventivnih aktivnosti slijede i represivne neke koje nisu baš popularne, ali koje se moraju primjenjivati. Rekao ste, mjesec dana ste na toj funkciji, šta je ono na čemu ćete bazirati svoj rad primarno ili šta vidite kao ključne probleme? Pa vidite, prilikom preuzimanja ove dužnosti, ja sam nekako, mi smo to ranije govorili u policiji, mi utvrdimo činjenično stanje, pa na osnovu toga nešto preduzimamo određene dalje korake. Ja sam sagledao neko realno stanje u gradu, treba poboljšati naročito to je problematika koja traje i od ranije, vidite samo parkiranje i zauzimanje trotoara i javnih površina od strane učesnika u saobraćaju, onda tu je, kako se zove, naročito imamo i primjedba građana za buku i nepoštovanje tog radnog vremena. Naravno, mi smo u dogovoru sa drugim službama, opštinskim i drugim, preduzimamo sve mjere i aktivnosti kako bi jednostavno, naravno i u saradnji sa građanima, što je prioritet svih službi, da preduzmemo sve mjere i aktivnosti kako bi to doveli u neki normalan nivo. Razumijete, najviše se buka, primjedbe na buku i na nepoštovanje tog radnog vremena je u centru grada i te u kafiću koji i gostiteljski objekti koji obavljaju svoje djelatnosti, naročito u nekom ljetnjem periodu kada je veći broj naših sugrađana
i tu tokom u noći, tako u tim ugostiteljskim objektima, tu imamo određeni broj stanara i naših sugrađana koji tu žive, uvijek ima primjedbe i te primjedbe traju, kako da vam kažem, sigurno jedno 6-7 godina, 8, znači to je duži vremenski period. Mi ćemo nastojati sa drugim službama, naročito s policijom, s građanima, prevashodno, zatim sa našim inspekcijskim službama, da to dovedemo u neki normalan nivo i da se mora poštovati i buka i radno vrijeme i tako. Evo već kada ste to pomenuli, kada govorimo zapravo o buci, koliki je dozvoljen taj nivo i koliko generalno ugostitelji poštuju? Pretpostavljamo da ne baš s obzirom na to da rekli ste da ima dosta tako prijava. Tu malo ima specifičnosti u prilikom kontrole tih, jer u kafić je jedan do drugog, veliki broj ljudi u toku noći, u večernjim časovima, ali to je ta nadležnost i ovlašćenje nama povjereno zakonom o ugostiteljstvu, turizmu i ugostiteljstvu, tako da ćemo mi preduzimati, mi mjerimo nivo buke, taj dozvoljeni nivo je 65 decibela van objekta, tako da u saradnji sa inspekcijom, našom inspekcijom u opštini, koja je ima ovlašćenja da postavlja limitatore buke u objektima i na uređajima koji emituju muziku ili uživo ili sa određenih akustičnih uređaja, to ćemo preduzeti određene korake kako bi jednostavno doveli taj segment kontrole na neki određeni nivo koji da se poštuje zakon, naravno, da bude zakon sigurno, što sam i kolegama i rekao kada sam preuzimao dužnost, da selektivnosti nikakve neće biti. Znači, svaki ugostiteljski objekat će morati da poštuje to, morati da poštuje radno vrijeme, tako da ćemo zajedno sa policijom i drugim inspekcijskim službama preduzeti sve da to bude u jednom zakonskom okviru. A kada govorimo uopšte o kontrolama koje sprovodite, koliko je često, da li su sad tokom ljetnjih mjeseci pojačane kontrole i šta se najčešće bilježi? Koji su to prekršaji koji se najčešće prave? Pa vidite, kao što sam i rekao, evo samo bilo koji sugrađani kad prođe gradom ili u večernjim ili u dnevnim časovima, vidi da je to stvarno parkiranje na javnim površinama, na ulicama gdje to nije dozvoljeno. Naš grad ima i naše opštinske vlasti i zakonodavne izvršne su odredile veliki broj parkinga, ima parking mjesta, to parkiranje u nekim vremenskim intervalima i besplatno na određenim lokacijama, na drugim lokacijama je to neka mala cijena gdje to je nadležno, znači parking servis, naša služba u okviru opštine. Tako da ima dovoljno parking mjesta, ali ipak ta navika naših sugrađana se mora promijeniti, jer oni ipak hoće da prilikom korištenja nekih objekata ili ugostiteljskih ili trgovačkih i tako, oni vole to tako blizu da se parkiraju i to i na mjestima gdje to nije propisano. Mi ćemo sigurno to sankcionisati i dovesti na određeni nivo. E kada zateknete lice da ne poštuje propise i mjere, kakva procedura dalje slijedi? Vidite, zavisi sve od narušavanja komunalnog reda u gradu, tako se primjenjuje koje ovlašćenje, ali uglavnom naši službenici izađu na lice mjesta, utvrde o kom se prekršaju radi, podnesu prekršajnu prijavu ili prekršajni nalog, a ako nije to iz naše nadležnosti, naravno uz našu dokumentaciju, određene zabilješke, zapisnike, obavijestimo i proslijedimo tu dokumentaciju drugom inspekcijskom organu ili policiji ili drugom državnom organu. Kada govorimo o radu komunalne policije, ne možemo izbjeći pitanje bezbjednosti saobraćaja. Evo, svjesni smo koliko je povećan broj saobraćajnih nezgoda sa smrtnim ishodima, nažalost. Pa opet imamo problem električnih trotineta i to vidimo u posljednje vrijeme. Tako je, to je jedan segment koji svaki sugrađanin kada malo prošeta gradom primijeti to praktično da nepoštovanje zakona o bezbjednosti saobraćaja. Praktično građani moraju da shvate da je svako ugrožavanje ili na primjer parkiranje na trotoaru, taj pješak onemogućava pješaku normalno kretanje, on mora da zaobiđe ili ulicom ili mjestima kolovozom, znači gdje se kreću vozila, tako da ugrožava i svoju bezbjednost i bezbjednost drugih učesnika u saobraćaju.
moraju ljudi da shvate da jednostavno taj segment moraju da se moraju da promijene. Ako, mislim, ako neće nekom prevencijom, evo mi edukacijom i apelujem na građane da moraju poštovati taj dio, da jednostavno ne smiju da ugrožavaju ni živote ni bezbjednost drugih učesnika u saobraćaju. Moramo i vas pitati za saradnju sa drugim nadležnim institucijama. Koliko je važna i presudna u ovakvim situacijama? Vidite, pa komunalna policija, to je u osnovi nijedna služba ne može da radi i da funkcioniše bez saradnje sa drugim službama. Naravno, ja sam stavio neki prioritet. Prioritet svih prioriteta je saradnja sa građanima. Jednostavno, uvijek sam govorio i u drugim službama kada sam radio, nas građani plaćaju i tako i mi moramo da se ponašamo u tom skladu. Jednostavno, nekad to nije ni malo popularno, ni i zahtjevno je. Građani možda i zahtjevaju nešto previše, ali jednostavno mi smo tu radi građana. Naša saradnja, naravno, mora jednostavno biti i sa drugim službama, naročito policijom, to je, kako da vam kažem, naslanja se jedno na drugo, oni imaju isto određena ovlašćenja po pitanju i vidite i bezbjednosti saobraćaja i drugih koje su malo vezane za naše nadležnosti, a naravno i sa drugim inspekcijskim službama u opštini i državnim inspekcijskim službama, to će tek u narednom periodu ćemo to sigurno poboljšati i dovesti na neko mnogo bolji nivo. Ono što bismo još pomenuli jeste da se i mnoge nevladine organizacije uključuju u to pitanje bezbjednosti saobraćaja, pa imamo različita predavanja po školama, osnovnim i srednjim, zatim različite vrste edukacija. A koliko sam i vas razumjela na osnovu ovog našeg razgovora, i vi smatrate da je ta neka prevencija ključna stvar, je li tako? Pa kako da vam kažem, prvo treba našim sugrađanima, svi mi živimo u ovom gradu, treba da shvate da i poštovanje propisa, propisi su jednaki za sve, tu nema da li smo mi s nekom rodinskom svojstvu sa tim i ovim, i kad shvatimo da mi koji imamo neka ovlašćenja koja nam je zakonom, koja su nam povjerena, odnosno država ili opština povjerila, da mi prvi poštujemo propise, naravno da će građani shvatiti da ako za nas važe, važe će i za njih. Tako da to je edukacija, je svakako značajna. Svakako, to je jednostavno kroz bilo kakav, ili počev od djece, od škola, pa dalje preko fakulteta, moraju ljudi da shvate da jednostavno, kako da vam kažem, neki nivo nekog normalnog života i rada koji je regulisan zakonskim propisima, jednostavno jednak za sve. I to je suština svega. Evo, još da vas pitamo, šta vas se očekuje u narednom periodu, kakvi su vam planovi? Pa mi smo neke stavili prioritete, naravno poboljšat ćemo ove segmente što sam rekao baš u užem gradskom jezgru, taj dio, to ćete vi vjerovatno malo i propratiti medijski i nadam se da ćemo ovaj dio koji je vezan za ugostiteljske objekte, za buku, za parkiranja na javnim površinama i tako, to ćemo taj dio prvi, jer to je ipak prioritet, u tom dijelu poboljšati, a nadam se vi da će to ispratiti sigurno realno. Ćete obavijesti građane da smo mi neke postigli neke rezultate, sigurno i u korist građana i naše zadovoljstvo. Mi ćemo svakako ispratiti i ja vam se zahvaljam što ste odvojili vrijeme, što ste bili gost našeg jutarnjeg programa. Hvala vama, hvala.